Fudbalski klub Budućnost je osnovan 1946. godine ili 5. tačnije, posle Drugog svjetskog rata, ali fudbal se u Srpskoj Crnji igra još od 1922. godine. Pozdrav ljudi iz mesta Srpska Crnja. Inače, ovo je opština Nova Crnja. Iako Nova Crnja ima samo nešto više od 1000 stanovnika, nosim naziv opštine jer Srpska Crnja, koja ima preko 3000 stanovnika, se nalazi odmah nadomak granice, tačnije pored Rumunije, i to je jedan od glavnih razloga, tačnije jedini, zašto se opština ne zove Srpska Crnja. U ovom mestu je rođeno nekoliko veoma poznatih ljudi. Milenko Pavlov, meni izuzetno drag, naš glumac, pogotovo iz serije Srećni ljudi, gde glumi jednog zaista sjajnog, simpatičnog lika. Međutim, Đura Jakšić je definitivno najpoznatije ime rođeno u ovom mestu. Naš veliki, zaista umetnik, slikar, učitelj, pesnik, rođen je u ovom mestu, tačnije još kad je ovo mesto bilo sastavni deo Ugarske, sada naravno deo Republike Srbije. Međutim, došli smo naravno zbog fudbala, idemo da upoznamo fudbalski klub Budućnost, da upoznamo njihov kompleks, stadion, imaju balon, što može biti veoma zanimljivo, pa da čujemo kako su oni organizovani, kakvi su im planovi i generalno da se upoznamo sa fudbalskim klubom Budućnost iz Srpske Crnje. Darko, da krenemo malo od osnivanja, kakva je situacija oko organizacije, kako se finansirate? Pa, od osnivanja, ajde, klub je osnovan davno 1922. To je fudbal se igra u Crnji od 1922. A tačnije Budućnost postoji od 1946. Pa, posljednje 2,5 godine, evo kako sam ja na čelu kluba, pre toga sam bio igrač i bio sam član nekih uprava. Klub se najviše finansira iz opštinskih sredstava, što se kaže, što dobijemo budžetska sredstva. Tu ne treba zaboraviti pomoć lokalne samouprave, mesne zajednice, javnog komunalnog i dosta privatnih preduzetnika sa teritorije, ajde možemo reći, cele Crnja i šire, koji su negde u gradu, a poreklom su Crnjani. Što se tiče ambicija kluba, klub je trenutno na sredini tabele Vojvođanske lige Istok, to nam je za sad i ambicija. Naš plan je neki dugoročni, da budemo stabilni vojvođansko ligaši. Možemo malo o kompleksu, ovde je balon, stadion. Pa, ajde, evo, u prethodnoj godini smo izgradili, mislim, tribine su izgrađene još pre jedno 50 godina, ajde, ako ne i više. Naprimjer, prvi put smo uspjeli, evo, prošle godine da pokrijemo, kako se zove, tribine koje su bile otkrivene pomoću pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Ajde, to nam je, što se kaže, neki poklon bio za 100-godišnjicu kluba, pošto smo 2022. obeležili vek fudbala u Crnji. Što se tiče stadiona, u planu nam je da ovde, pored balon hale, u nastavku balon hale izgradimo, da se dopuni projekat, da se izgrade slačionice, nove malo modernije, da se uradi drenaža stadiona, malo da se zamene kućice i tako da uložimo, što se kaže, infrastrukturu i da to budemo onako neki stabilan klub u budućnosti. Da. Kako funkcionišu meštani, da li su zaljubljeni u fudbal, koliko imate pa pazite, ima, što se tiče meštana, ajde, dosta ima, što se kaže, lokalnih navijača. Ajde, mi nismo sad preveliko selo, nažalost, kao i ostala sela, to se polako smanjuje, ali svaku utakmicu bude za 150 i 200 ljudi bude na tribinama, što je sasvim zadovoljavajuće za ovaj rang takmičenja. Mislim, znate da je u prvoligaškom fudbalu. Jasno, podsjeća, nije nego neka superligaška utakmica. Možemo malo da se osvrnemo i na omladinski pogon, koliko imate selekcija? Što se tiče selekcije, mi imamo, ajde, 3, možemo reći kadetsku, pionirsku i rećemo, ajde, petliće. Otprilike u te 3 selekcije ima između oko 50 i 60 dece, ajde sad manje više. Što se toga tiče, ranijih godina je to bilo malo zanemareno u klubu. Mi smo zadnje, ajde, 2 godine, kažem, uslovno počeli da se borimo sa tim. Angažili smo Aleksandar Basta, on je dečko iz Crnje koji je pomoćni trener u prvom timu i bavi se mlađim selekcijama. Cilj nam je da napravimo i da afirmišemo što više svojih igrača. Kroz istoriju, pa i sada, ko vam je najveći rival? Ko ovde najviše popuni tribine? Pa znate kako, ajde, kroz istoriju bilo je raznih rivala, ali najveći je svakako komšijski derbi ovde sa lokalnom Crvenom zvezdom iz Vojvode Stepe. To je onako
derbi koji godinama, dosta godina smo igrali i u Vojvođanskoj ligi i u Područnoj, sad jednu sezonu, opet to je bio onako najljući rival i najteži protivnik za reći. Pa može se reći zaista da na ovom potezu ima zaista dobrih klubova i da Zona i Srpska liga zaista... Jeste. Na primjer, gledajte nama, što se kaže, protivnici Jedinstvo iz Banjskog Karađorđeva, Sloboda Novi Kozarci, Crvena zvezda Rusko selo, pa i Polet onako, Kozara, Banatsko, Veliko selo onako, da se kaže, to su nam sve neki ljuti rivali, uvek ima gde neke ekipe koje nama ne leže na domaćem terenu, neke kojima mi ne ležimo, ali je neki rivalitet postoji. Ako možemo jednu utakmicu da izdvojimo, koju bi izdvojili? Dve utakmice moram izdvojiti kao predsjednika. U prošloj sezoni u Područnoj ligi, to svako bili prvo gostovanje Poletu iz Nakova, gdje smo bili direktni konkurenti što se tiče ulazaka i na našu radost u utakmici smo završili sa 0-3 u našu korist. I sljedeća utakmica je bila sa Rusandom u Menicima, isto smo bili na nekih 5 bodova razlike i to je bio opet derbi i tamo smo slavili sa 0-1 i tako smo ostvarili ulazak u Vojvođansku ligu Istok posle 2 sezone nakon ispadanja. Super, hvala. Ovdje smo, ove godine, to jest u prethodnoj godini, isplanirali da ovaj deo zida oslikamo sa muralima legendi. Ova prva legenda je ovdje pored nas Slobodan Živko. On je rođen i ponikao, afirmisao se kao igrač u Srpskoj crni. Posle toga je nastavio karijeru u OFK Kikindi gdje je bio 15 sezona. I posle toga se vratio 2 sezone, završio igračku karijeru u Crni, a potom je bio i 2 sezone trener budućnosti. Druga pored njega mural, to je Milutin Bobek Jovin. On je otac od Milana Jovina Bobeka koji igra u Crvenoj zvezdi i bio reprezentativac stare Jugoslavije. On je bio neki 10 sezona igrač i posle toga je bio trener u klubu. Moje ime je Goran Savin i trenutno sam član uprave Fudbalskog kluba Budućnosti Srpske Crnje. Ranije sam bio trener mlađih kategorija, bio sam golman nekih 25 godina u fudbalu, a u Crni sam u Budućnosti sam tačnije proveo 18 sezona fudbalskih i to mi je bio najlepši period u karijeri što se tiče fudbala. Davno ste osnovani, da malo spomenemo te. Što se tiče istorije kluba, Fudbalski klub Budućnost je osnovan 1946. godine ili 5. tačnije posle Drugog svjetskog rata, ali fudbal se u Srpskoj Crnji igra još od 1922. godine, znači datum zvaničnog osnivanja fudbala u Srpskoj Crnji je 1922. godina i ime kluba tada je bilo FK Strela. Znači, tako je počeo fudbal u Crnji. Kasnije godinama još nekoliko puta je fudbalski klub menjao imena, da bi tek posle Drugog svjetskog rata nastala Budućnost i ona najduže traje. Do dan danas klub se zove Budućnost Srpska Crnja. Trenutno se nalazite u zoni Istok. Koji su vam najveći uspesi kroz kroz istoriju kluba najveći uspesi su bili uglavnom plasmani u Vojvođansku ligu, to jest Vojvođanska liga Istok. Prvi put smo se plasirali 1993. godine u Vojvođansku Istok. To je prvi put da smo zaigrali u pokrajinskom rangu takmičenja. Kasnijih godina također bilo je ispadanja, ali uglavnom smo proveli najviše u Vojvođanskoj ligi Istok. 23 sezone već igramo ne zaredom, ali se takmičimo u ovom rangu takmičenja. Inače, još jedan veliki uspjeh je bio 1976. godine, kada su bile ovdje u Srpskoj Crnji i u Vršcu kvalifikacije za Vojvođansku ligu. To je bio još veći rang takmičenja u staroj Jugoslaviji, ali nažalost tada nismo prošli i ostali smo u zoni Banatskoj koja je bila tada ili već da li je to bio i niži rang, ne sjećam se tačno, ali to su neki od najvećih uspeha kluba. Najpoznatije ime iz Srpske Crnje je svakako Đura Jakšić, međutim, ajde da spomenemo neke bitne fudbalere koji su ostavili trag u klubu. Pa ovako, mi imamo igrače naše koji su iz Srpske Crnje potekli i stigli su i vinuli se daleko i zaigrali za naše superligaše, prvoligaše, a imamo i naše domaće legende koji su poznati ovdje u banatskom kraju, ali ajde, ja bih prvo izdvojio igrače koji su igrali u superligaškom karavanu, što se kaže, pa bi rekao, na primjer, istakao bi Veljko i Rajko Aleksić.
znate, čuli ste za njih. Zatim Milan Jovin koji je igrao za Beogradsku Crvenu zvezdu, kasnije i za reprezentaciju. Pa dalje bi spomenuo Ivica Vukov koji je igrao u Vojvodini i u Holandiji kasnije. Darko Jovandić, igrač OFK Beograda, pa je igrao u inostranstvu dalje. Zatim odavde je potikao i Miroslav Ždrnja koji je igrao u Superligi. Posebno moram da istaknem Slobodana Živkova koji je igrao za Kikindu 10 godina, 10 sezona, a ovde je počeo, bio je ovde najbolji igrač i onda ga je Kikinda uzela i privolela da igra za njih. Pored ovih igrača, nekog ću sigurno zaboraviti, ali ajde, evo možemo još spomenuti koji su dalje otišli. Arsen Slobodan, on je igrao u Vojvodini i bio je član Vojvodine. Što se tiče naših domaćih legendi, sigurno jedna od najvećih je Marić Milan, profesor fizičkog vaspitanja koji je igrao ovde nepunu deceniju i bio je vrstan strelac, opasno krilo i sigurno najbolji igrač koji je ikad igrao u Srpskoj Crnji, a možda i najbolji strelac kluba u istoriji. Pored Milana Marića treba istaći sadašnje ove igrače koji sada igraju, koji su igrali pre deceniju, 2 decenije. Sadašnji sekretar Zlatko Vasiljević je odigrao nekih 15 sezona. Željko Radin Činja je odigrao 20 sezona. Perin Rada Kivac je odigrao 20 sezona. Tako da ima jako puno legendi koje su ovde ostavile svoj trag u fudbalu. A moram spomenuti ne možda, nego sigurno i najveću legendu kluba, a to je Čika Steva Drinić koji je nažalost preminuo prošle godine, evo nepuna 2 meseca je sada. On je čovjek proveo 60 godina u klubu kao igrač, predsjednik, trener, sekretar, nema šta nije obavljao i nažalost on je iznenada nas napustio, a najveća je legenda sigurno bio i nadam se, nego sigurno će jedan mural biti posvećen njemu ovdje pored 2 murala koja se nalaze na stadionu. Hvala vam puno. Hvala vama.